Dobar dan, pratite par minuta za portala Dan. U svjetlu novih povećanja cijena goriva u Crnoj Gori, koje bi od ponedjeljka mogle biti veće i za više od 20 centi po litru, u građanskom pokretu URA opet pozivaju Demokratsku Crnu Goru i Demokratski front da deblokiraju Skupštinu Crne Gore i što u kraćem roku zakažu sjednicu, na kojoj bi se smanjile akcize na gorivo i spustile rekordne cijene. Tokom prošle godine se zbog partijskih interesa Bečića i njegovih demokrata punih 7 mjeseci opstruirao i odlagao izbor novog tužilačkog savjeta i smjena SDT-a Milivoja Katnića, zbog čega je gubila samo Crna Gora i toliko željena reforma tužilaštva. Danas se nalazimo u identičnoj situaciji, ukazali su iz pokreta URA. Svi vozači iz Srbije koji na ljeto krenu na more u Crnu Goru moći će da koriste novu dionicu autoputa Podgorica-Mateševo, saopštio je ministar kapitalnih investicija Mladen Bojanić. Izvjesno je da će se ovog ljeta koristiti taj put iz Srbije i bit će na zadovoljstvo svih koji tradicionalno krenu na more u Crnu Goru, rekao je Bojanić u utorak na Kopaonik Biznis Forumu. Rusija je ocijenila da je postignut određen napredak u pregovorima koje vodi sa Ukrajinom, rekla je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Određen napredak je ostvaren u pregovorima čiji cilj je okončanje što je moguće prije bezumnog prolivanja krvi i otpora ukrajinskih oružanih snaga, kazala je Zaharova na konferenciji za novinare. U Crnoj Gori je na kraju februara bilo 55,46 hiljada nezaposlenih, 1,4% manje nego u januaru, pokazuju podaci Zavoda za zapošljavanje. Stopa nezaposlenosti je prema mjesečnom izvještaju Zavoda pala sa 24,24% na 23,91%. Najveća stopa 32,7% zabilježena u julu 2000. dok je najniža bila u avgustu 2009. godine, 10,1%. Zavod je u februaru evidentirao 2,39 hiljada novozaposlenih. U februaru je oglašeno 3,88 hiljada slobodnih radnih mjesta.